Pozdrav svima, moje ime je Zoran Đurđek, a danas ću vam predstaviti novi projekt u operativnoj ponudi. Nalazimo se u naselju Magdalena, što je 20 km istočno od centra Zagreba, točnije Kraljevečki Novaki. Naselje je koncipirano u tri bloka zgrada, u kojima se nalazi 69 stanova. Stanovi su kvadrature od 46 kvadrata dvosobni do 75 kvadrata trosobni ili dvoetažni. Budući da su stanovi jednako koncipirani, prikazat ću vam u jednoj zgradi tri tipska tlocrta. Ono što je bitno napomenuti, svakom stanu pripada parkirno mjesto. Nalazimo se u prvom stanu, on je dvoetažni od 75 kvadrata. Stan se sastoji od ulaznog prostora, kuhinje, malog gostinskog WC-a te prostornog dnevnog boravka sa izlazom na vrt. Svaki stan posjeduje B energetski certifikat, a mjesečni izdaci za režije isključivo ovise o vama s obzirom da su odvojena mjerila vode, struje i plina. Grijanje je plinsko-etažno. Idemo sada na gornji kat. Na gornjoj etaži nalaze se dvije spavaće sobe, jedna master i jedna manja, te kupovnica s WC-om. U ovom bloku zgrada orijentacija je istok-zapad. Tipski stan ulaz ima u prizemlju, a glavnina stana od 68 kvadrata nalazi se na gornjoj etaži. Karakteristike ovih tipskih tlocrta su sjajna iskorištenost prostora, veliki dnevni boravak povezan sa kuhinjom, takozvani open space koncept koji je danas vrlo moderan i tražen, te dvije spavaće sobe koje su komforne i pune svjetla. Veliki plus je i terasa na koju se izlazi direktno iz dnevnog boravka za uživanje u dugim i toplim ljetnim mjesecima. Treći stan u ovom bloku zgrada je dvosoban od 46 kvadrata, a sastoji se od ulaznog prostora, spavaće sobe, kupovnice i velikog dnevnog boravka povezanog sa kuhinjom te izlazom na vrt. Naselje je dobro prometno povezano autobusnom linijom 269 koja vozi od Sesvetskog Kraljevstva prema Borongaju te vlakom od Dugog Sela prema Zagrebu. U suradnji s operetom je i OTP banka koja nudi povoljne stambene kredite. Više informacija na www.otpbanka.hr.